Je, I mislim da bismo se iznenadili sad kad bi se anketa provela iznenadili bi se kakvi bi bili odgovori. Što misliš? Kakvi... Mislim da bi išli više ka istoku nego ka zapadu. U tome smislu e, i po tom ja, pitanju. E, e vidi, ja mislim da ne treba vjerovati anketama da smo još ljudi lice miri. I bošnjaci, i Srbi, i Hrvati. Ja sam siguran kad bi napravio anketu da bi više išlo ka istoku nego ka zapadu. 99% e, vjernika. Ali kako ljudi žive... Ja. Jel redovno idu u crkvu u džamiju malo morgen? Jel abstiniraju od seksa prije braka što im svetri ove konfesije naše o, ovaj, o, nalažu malo sutra? Ovaj. Samo kao mora. A, da. Ko, ko, koliko ko bošnjaka ovaj, ne pije alkohol? Ne baš veliki procenat, možda da 10, 15% i tako dalje. Ova, koliko ljudi, to ne, ne spomnijem ove moralne stvari, koliko ljudi ne laže, ne krade, ne vara i tako dalje. Tako da ljudi kada govore svoje mišljenje, govorit će jedno. Kada konkretno postupaju i ponašaju, onda vidite potpuno drugo ponašanje na sceni. Još jedan primjer istog zapada. A, da napravite tu anketu, vidjeli biste recimo da većina Srba vjerovatno voli više Rusiju nego što voli zapad da većina bošnjaka, možda ne znam ili većina bošnjaci, jesu prozapadni narod, moram, to zaista jeste tako. Ali dobar dio voli Tursku. Međutim, recimo, evo, kada Srbi bošnjaci ovaj, sele iz Bosne i Hercegovine, sele u Rusiju, ili sele u Tursku, ili sele u, sele u zapadne zemlje, znate, to on dovoljno govori. Znate, evo, o Srbiji veliki rusofil, recimo, u Srbiji, 80% Srba, anketa neka pokazala strašujuće, podržava Rusiju. U agresiji na Ukrajinu, međutim, niko od tih 80% kada migriraje Srbije, neće migrirati u Rusiju. E, tad se ide na zapad koji je, jel, kako se kaže, ovaj, pederski, nemoralan, a, Sodoma i Gomora i tako dalje. Međutim, kada se ovaj lični interes ganja, onda ideš tamo gdje stvarno misliš da je bolje, a negdje ti samog sebe uvjeravaš da je bolji.